21. maj nas obavezuje da svakog dana radimo na očuvanju identiteta naše države u cilju jedinstva i izgradnje bolje budućnosti svih nas. Ljubav prema domovini i privrženost i tekovinama ovog datuma podrazumijeva veliku posvećenost i neprekidno zalaganje u interesu naše djece. Stoga su danas UBNOR i antifašisti Nikšići u saradnji sa Zahumljom organizovali bogat kulturno-umjetnički program, a ovom prilikom obratio se i Slobodan Bato Miređić, predsjednik te boračke organizacije. Crna Gora je na referendumu organizovanom 21. maja 2006. godine odlučila da obnovi državnu samostalnost koju je izgubila u prethodnom vremenu, iako je postojala kao država kroz svoju hiljadugodišnju istoriju. Za nezavisnu državu glasalo je 55,5% građana, što je dalo za pravo da 21. maj slavimo kao dan nezavisne države Crne Gore. Poslije referenduma Skupština Crne Gore usvojila je 3. juna 2006. godine deklaraciju o nezavisnosti i potom usvojila novi ustav. Prema ustavu Crna Gora je demokratska, parlamentarna, ekološka i građanska država. Glavni spoljnopolitički prioriteti Crne Gore su članstvo u evropskim strukturama, regionalnim i međunarodnim saradnjom. U programu su učestvovali djeca iz vrtića Kosovka, djevojka, učenici osnovnih škola braća Labodović, Milija Nikšević, Mileva Lajović, Lalatović, Luka Simonović i gimnazije Stojan Cerović. Svojim umjetničkim izrazom i klub Čigra i Art Viva Dance dali su doprinos svečanom obilježavanju najznačajnijeg praznika novije crnogorske istorije. Moderator događaja bila je Bojana Kostić.